Miodrag Manojlović, star 22 godine, ubijen je 28. februara 2012. godine na uglu ulica Skadarska i Kosovski venac u centru Čačka. Zločin se dogodio kada je žrtvu dok je šetao sa prijateljima Skadarskom ulicom napala grupica momaka. Isprečili su je ispred njih, a ubrzo je došlo do svađe i kurkanja, a zatim i do tuče, koja je kulminirala pucnjavom. Tada je optuženi Čačanin Milisav Bogićević uzeo pištolj i izrešetao mladića koji je od zadobijenih povreda preminuo u bolnici. Ubica je pobegao sa mesta zločina, a u maju iste godine predao se. Za njim je bila raspisana Interpol poternica. Skrivao se neko vreme u Francuskoj, a potom u Španiji, gde se 16. maja 2012. godine prijavio našoj ambasadi u Madridu. A Srbiji je izručen u novembru 2012. godine. Motiv ubistva nije poznat. Bogićević je na suđenju tvrdio da je ubio Manojlovića zato što ga je maltretirao, ali to na sudu nije dokazano. 19. novembra 2013. godine Viši sud u Čačku oglasio je Milisava Bogićevića krivim za teško ubistvo, počinjeno iz osvete, i osudio ga na 15 godina zatvora. 17. jula 2014. godine na ponovljenom suđenju u Čačanskom višem sudu Milisav Bogićević iz Čačka osuđen je na 12 godina zatvora za ubistvo Miodraga Manojlovića i na 2 godine zatvora za nezakonito posjedovanje oružja, što je zamenjeno u jedinstvenu kaznu od 13 godina zatvora.